Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Evropska unija očekuje od predsednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera privremenih prištinskih institucija Aljbina Kurtija da se bez preduslova odazovu pozivu visokog predstavnika Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josepa Borelja na sastanak o krizi na severu Kosova, izjavio je u Briselu portparol Evropske unije Peter Stano. Stano je ocenio da i dalje nema znakova deeskalacije na terenu i da je zato Evropska unija pozvala Vučića i Kurtija na razgovore. Ističe i da nije reč o ispunjavanju zahteva Brisela, već o evropskoj budućnosti ljudi u Srbiji i Kosovu. Vlada Srbije donela je rešenje o davanju prethodne saglasnosti na osnivanje privrednog društva zajedničkog preduzeća Srbije i Mađarske za gas. Potpredsednik vlade i ministar finansija Siniša Mali izjavio je za Tanjug da će sutra na strateškom savetu za saradnju Srbije i Mađarske na Paliću biti potpisan sporazum o osnivanju zajedničkog preduzeća između Srbija gasa i Mađarske elektroprivrede oko zajedničkog nastupanja na srpskom tržištu kada je trgovina gasom u pitanju. Na šalterima pošta sutra će početi prijavljivanje građana za korišćenje dodatnog broja vaučera za subvencionisani odmor u Srbiji. A kako je objavilo Ministarstvo turizma i omladine, i ovoga puta biće podeljeno 100.000 vaučera vrednih po 5.000 dinara. Oni koji su ove godine već ostvarili pravo na vaučere ne mogu da podnose prijave za nove. Ovo je treća podela vaučera tokom ove godine, a u obe prethodne građani su se veoma brzo prijavili za ovaj vid subvencionisanog odmora, pa su u januaru vaučeri razgrabljeni za dan i po, a u maju za samo jedan dan. Vaučeri će moći da se iskoriste u ugostiteljskim objektima koji učestvuju u sistemu njihove dodele, a krajnji rok za korišćenje vaučera je 20. novembar. Kako EPS najavljuje, sutra u periodu od 8 do 14 časova bez električne energije će ostati potrošači u Surduku i to u sledećim ulicama: Cara Lazara, Partizanska, Sonje Marinković i ulica Rade Smuđe. Protekli vikend bio je u znaku zonske smotre koreografisanog folklora odraslih u Staroj Pazovi. Staropazovačku opštinu je predstavljalo 7 čuvara tradicije: Skud Hero Janko Čmelik, Kud Branko Radičević i folklorni ansambl Dukat iz Stare Pazove, zatim Kud Mladost i Okud Sveti Sava iz Nove Pazove, Kud Izvori Starih Banovaca i Kud Branko Radičević iz Novih Banovaca. Takođe, sa po dve koreografije predstavili su se i ansambli iz Rume, Erdevika, Krčedine i Novih Karlovaca. Smotra je bila izuzetno dobro organizovana, a ansambli su dobro pripremljeni, naglasio je selektor Dejan Trifunović, koreograf iz Pančeva. Smotru su obeležile i dobre pevačke grupe i soliskinje. Oni ansambli koji su najviše pokazali bit će učesnici 59. festivala muzičkih društava Vojvodine u Rumi u oktobru ove godine, a njihova imena bit će poznata do kraja meseca kada treba da budu završene i zonske smotre u Pančevu i Bačkoj Topoli. Izložba Simeona Jovića otvorena je u subotu u galeriji u Novoj Pazovi. 12-godišnji Simeon je član likovne radionice Kuda Mladost i najmlađi član umetničkog udruženja Nova Pazova. Njegova preokupacija i inspiracija su ptice, linija i njihove neobične boje. Izložbu je zvanično otvorila akademska slikarka Milica Nikolčić, a u programu otvaranja učestvovao je i magistar Ljubinko Lazić sa svojim učenicima iz Vojačke muzičke škole. Ovo je druga samostalna izložba talentovanog Jovića i svi koji su zainteresovani mogu je pogledati do kraja jula u Novopazovačkoj galeriji kao deo obeležavanja uspešne decenije rada umetničkog udruženja. Godišnjim koncertom u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi orkestar Tamburica Pazova ušao je u treću godinu postojanja. Izvornim, ali i novokomponovanim pesmama, domaćim i stranim hitovima oduševili su publiku. Tambure, harmonike, duvači, gudači, udaraljke, solisti i pevačka grupa orkestra Tamburica Pazova pod rukovodstvom Baneta Jovanovića Šanjike za nepune 3 godine postojanja imali su 6 samostalnih i 3 humanitarna koncerta. Rado se odazivaju i nastupaju tamo gde ih mogu ugostiti, s obzirom da ih na pozornici uvek ima oko 60.
Prijatno muzičko veče u Staroj Pazovi upotpunili su i gosti. Tamburaški orkestar Ladan Špricer, koji deluje pri Hrvatskom kulturno-prosvjetnom društvu Tomislav u Golubincima. Povodom Vidovdana slave naselja Banovci Dunav, 26 ekipa je učestvovalo u nedelju na tradicionalnom turniru u Balotanju. Više od 100 učesnika došlo je iz Beograda, Subotice, Bačke Topole, Boleća, Adica, Novog Sada, Banatskog Novog Sela, Pančeva. Srdačni pozdravi i krajiška pesma igrača čuli su se tokom cijelog dana i večeri koliko je nadmetanje trajalo. Ove godine najuspešnije su bile ekipe iz Banatskog Novog Sela, Pečenjara, Šuša 1 i Šuša 2, dok je treće mesto zauzela banovačka ekipa Vujo. Turniru, koji je i ove godine realizovan uz podršku opštine Stara Pazova, prisustvovao je i narodni poslanik i predsednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta. Sedmi po redu vidovdanski turnir u Banovcima potvrđuje da krajišnici, pogotovo Dalmatinci, nisu zaboravili ići na balote i da ovaj sport kao tradiciju nose sa sobom ma gde god se nalazili. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo. Uz lokalni razvoj oblačnosti u brdsko-planinskim predelima očekuje se kratkotrajna pojava pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab do umeren, istočni i jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura do 19, a najviša dnevna do čak 31 stepen. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.